pobede koju nam je doneo Gospod naš i Spasitelj Isus Hristos, Sin Boži, koji je iz ljubavi primio ljudsku prirodu, postao jedan od nas, da bi nas izbavio od rogovanja grehu i smrti, smrti kao posljedici našeg sagrešenja, odnosno sagrešenje naših praroditelja u raju. Tim grehom su se udaljili, odvojili od Boga, a jedini garant večnog života jeste zajednica sa Bogom. Čovjek sam po sebi ne može da živi večno bez zajednice sa Bogom, jer je stvoren, a samim tim što je stvoren, čovjek je i smrtno biće. I posljedica tog te neposlušnosti u raju jeste bila smrt, jer čovjek jedino iz zajednice sa Bogom crpi večni život. Gospod naš Isus Hristos je iz ljubavi došao u svet, jer čovjek nije mogao sam sebe da spase, bila je potrebna intervencija Božija. Bog nas u svojoj ljubavi nije ostavio same, dobrovoljno je došao, dobrovoljno je stradao na krstu i iz ljubavi vaskrsao je iz mrtvih, jer smrt nije mogla da drži njega koji je Bog, da drži u svojim okovima. Gospod prolazi kroz iskustvo krsta, kroz iskustvo smrti i svojom smrću on uništava smrt. Vaskrsava iz mrtvih i nama daruje večni život. Njegovo vaskrsenje jeste zalog našega vaskrsenja o drugom dolasku Hristovom. Zato je ovaj praznik za nas, hrišćane, najradosniji praznik. Kaže sveti Justin Ćelijski da je od vaskrsenja se računa promjena koju je Hristos doneo, odnosno od hrišćanstva se računa od vaskrsenja, a ne od rođenja Hristovoga. Hoće da kaže da je istakne koliko je važan i značajan ovaj praznik, hrišćanski praznik vaskrsenja Hristovoga. Ali naravno da nije bilo rođenja, ne bi bilo ni vaskrsenja Hristovoga. Neka je srećan i blagosloven svima vama, drago braći i sestre, ovaj divni i veliki praznik. Bog vas blagoslovio, živeli mnogo jako vlada. Amen.